Državni entitetski predstavnici vlasti distrikta Brčko potencijalno novim potezima u borbi protiv koronavirusa. Postojećih mjera se treba pridržavati, zajednički je stav, ali neće biti pooštravanja mjera prilikom ulaska u zemlju BH dijaspore. Došli smo do zaključka da trenutno nema potrebe za uvođenjem PCR testova, da nema potrebe za ograničavanjem ulaska u Bosnu i Hercegovinu, jer mi svakako državljanima Bosne i Hercegovine ne možemo ograničiti ulazak, odnosno dolazak i ulazak u zemlju čiji su državljani. U zemlji se i dalje očekuje dolazak većeg kontingenta cjepiva. Međunarodni COVAX mehanizam proradio je, poručuju vlasti, koje su naručile više od 1.200.000 doza, za što je plaćeno 6,5 miliona eura, no do sada su došla dva kontingenta putem COVAX-a i nešto manje od 50.000 doza, AstraZeneca i Pfizera. Novi kontingent AstraZeneca očekuje se idućeg mjeseca. To će biti količina 81.600 doza. Ja sad iz iskustva znamo kad najavimo datum da to može biti pomjereno. Pregovara se s Austrijom, koja je u ime Brisela zadužena za isporuku cjepiva zemljama Zapadnog Balkana, a u BiH bi trebalo biti isporučeno 120.000 doza Pfizera. Poljska Bosni i Hercegovini nudi 380.000 doza AstraZeneca. Potpisan je grant s Europskom unijom od 13,7 miliona eura koja traži da se 85% cjepiva nabavi isključivo iz zemalja članica Unije. Entitetske vlasti u Banja Luci su, pored COVAX-a, ušli u direktne pregovore s proizvođačima. Iz Rusije im je stiglo 42.000 doza Sputnika V. Očekuje se još 60.000 doza. Sve najave koje smo imali od njih prenosili smo u javnosti, tako da sa tom najavom koju smo imali, mi bismo ispunili ovu količinu o kojoj ste svakako govorili, tako da evo očekujemo da se to svakako riješi u toku dana ili do kraja same sedmice. Sedmicama federalne vlasti traže od državnih da se uključe u direktnu nabavku. Kažu Pfizer samo uvažava državu. Državne vlasti odgovaraju, mogu im dati kontakte, ali sklapanje komercijalnih ugovora nije na njima. Iz američke ambasade u BiH predsjedavajućem vijeća ministara poslali su kontakte iz njihovih kompanija Johnson & Johnson, Moderna i Pfizer. Objasnite, poručeno je Zoranu Tegelti, kako i niži nivoj vlasti u BiH imaju ovlasti za nabavku cjepiva. Direktnu nabavku putem veleprometnika u BiH željeli su realizirati i u distriktu Brčko. Nekoliko njih je putem telefona nam reklo da smo mi su više mali, ali iz razloga što Brčko distrikt Bosne i Hercegovine nabavilo kroz COVAX 32.000 doza, nama je još neophodno 50.000 doza kako bi realizovali svoj plan vakcinacije. U kantonu Sarajevo plan cijepljenja žele provesti putem aplikacije. 15.000 građana prijavilo se za imunizaciju, a kao donacija u BiH stiže 50.000 doza kineskog cjepiva koje šalje Malezija. Boris Gagić, Al Jazeera, Sarajevo.